Nakon dočeka vojne zastave Republike Srbije i odavanja počasnim minutom ćutanja poginulima u ratnom vazduhoplovstvu i protivvazduhoplovnoj odbrani pred svečanim strojem 204. vazduhoplovne brigade na aerodromu u Batajnici, prisutni su mogli čuti da je ratno vazduhoplovstvo u Srbiji u upotrebi više od jednog veka, a bila je to prilika da se ukaže na značaj i zadatke ove vazduhoplovne oružane formacije Republike Srbije. Deo nabavljenih radara je stavljen u operativnu upotrebu, nabavljen je deo transportnih helikoptera i ugovorena nabavka helikoptera kompanije Airbus, čija se isporuka očekuje početkom 2019. godine. Nakon donacije 6 aviona MiG-29 iz Ruske federacije, u toku su aktivnosti iz domena tehničkog održavanja koje će obezbediti produženje veka upotrebe do 40 godina svih aviona MiG-29. U okviru obeležavanja Dana ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane nagrađeni su pukovnici, potpukovnici, majori, kapetani, zastavnici, stariji vodnici prve klase i desetari, a godinu na izmaku ova vazduhoplovna brigada ocenjuje veoma uspešnom. Ono što je svakako dobro da je ova godina donijela i obuku u inostranstvu. Išli smo i imali međunarodnu razvijenu vojnu saradnju sa Republikom Rumunijom, sa susjedima. Išli smo u Rusku federaciju na obuku sa lovačkom avijacijom i transportnim helikopterima, što je sve doprinijelo podizanju operativnih sposobnosti ove jedinice. Dan ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane obeležava se u znak sećanja na 24. decembar 1912. godine, kada je na osnovu odluke Srpskog vojnog ministarstva i glavnog generalštaba vojvoda Radomir Putnik doneo rešenje o formiranju vazduhoplovne komande sa sedištem u Nišu. Vojnom delu svečanosti između ostalog prisustvovali su i predstavnici opština Stara Pazova, Zemun i Osečina, Srpske pravoslavne crkve i drugi.